U Loparama se aktivno radi na realizaciji više projekata, među kojima su sanacija i rekonstrukcija vodovodne mreže i izgradnja sportsko-rekreativnog kompleksa na lokalitetu Busija na Majevici, rekao je načelnik opštine Rado Savić, gostujući u jutarnjem programu BN televizije. Suša ovoga ljeta nije zaobišla ni Lopare, što je uzrokovalo probleme sa vodosnabdjevanjem. Lokalna vlast radi na trajnom rješenju, odnosno rekonstrukciji vodovodne mreže. Realizacija našeg kredita Evropske investicione banke koji smo dobili je otpočela. Trenutno je projektna dokumentacija na davanju saglasnosti u ministarstvu. Nadam se da će taj posao biti vrlo brzo završen i onda ide javna nabavka za izbor izvođača koji će promijeniti glavni cjevovod od bazena do naselja, gdje smo uočili izvjesne gubitke. Tu smo imali ovog ljeta mi neku intervenciju da smanjimo te gubitke i uspjelo se u tome. Adaptacija vodovoda i sekundarne mreže slijedi u više mjesnih zajednica na području Lopara. Kada je u pitanju mjesna zajednica Priboj, tu smo obezbijedili sredstva od 140.000 maraka pokrajinske vlade Vojvodine, koje ćemo utrošiti na također jedan od problema, to je stara sekundarna mreža koju treba popraviti, i ti radovi će također krenuti uskoro. I na kraju mjesna zajednica Koraj, govorimo o većim mjestima na području opštine, mi smo aplicirali kod federalnog ministarstva za raseljena izbjegla lica za projekat za vodovod u Koraju. U toku su radovi na izgradnji sportsko-rekreativnog kompleksa na lokalitetu Busija na Majevici. Ova lokacija u turističkom smislu ima ogroman potencijal, nalazi se na 900 metara nadmorske visine i sigurno će postati redovna destinacija za odmor brojnih turista. Najveći dio posla kada je u pitanju imovinsko-pravni odnosi riješimo. Ostalo je par domaćina koji su, sa kojima to teže ide, i uradit ćemo eksproprijaciju tog dijela, malog dijela skroz trase puta, i stvoriti pretpostavke da se taj put u dužini od 7 km sljedeće godine i asfaltira. Znači, do tada će se na Busi graditi neophodni objekti koji će biti naravno minimalni. Znači, neće tu biti neka velika gradnja. Cilj je sačuvati prirodni ambijent. Urađen je zoning plan kojim se definiše izgled tog kraja, navodi Savić, i dodaje da su velika očekivanja od Busije, a društvo treba ove projekte još više podržati. Vidim da su se izdvajala neka velika sredstva, tamo sam gledao i na igrišta, otišlo je 50 i nešto miliona, a ne vidimo da je to na nivou ovom na kome se radi ovdje na Busiji. Nadam se da će i republičke vlasti naći za shodno da makar u domenu tog pristupnog puta podrže značajnije našeg investitora. Do novca je teško doći, uzimajući u obzir situaciju u kojoj se nalazi Republika Srpska, kaže Savić, i naglašava da su male opštine poput Lopara prepuštene same sebi.